Orden Danila I. Najpoznatiji orden Crne Gore jeste orden Danila I. Osnovao ga je u jednom stepenu knez Danil I 23. aprila 1853. godine. To je jednostavni srebrni krst koji se nosio na grudima o beloj traci sa crvenim prugama uz ivice. Knez Nikola je 23. aprila 1861. godine reorganizovao ovo odličje i uveo još dva stepena. Prvi stepen se nosio o lenti sa zvezdom na grudima, drugi stepen o traci oko vrata, a treći stepen je u stvari prvobitni Danilov krst. Tom prilikom delimično je izmenjen izgled insignija. Konačno, 23. aprila 1873. godine dodata su još dva stepena, između prethodnog prvog i drugog i između prethodnog drugog i trećeg stepena. U konačnoj verziji ovaj orden imao je 5 stepeni. Prvi se nosio o lenti sa zvezdom na grudima, treći se nosio o traci na grudima, a peti, sličan prvobitnom krstu, ali emajliran, takođe o trougaonoj traci na grudima. Čitava plejada znamenitih ličnosti naše i evropske istorije nosila je orden Danila, među njima Nikola Tesla, Anastas Jovanović, Danilov krst, Vuk Karadžić, vojvode Božo Petrović, Marko Martinović i Ilija Plamenac, serdari Filip Petrović i Janko Vukotić, vojvoda Živojin Mišić, Milutin i Ilija Garašanin, admiral Mountbatten, svi ruski carevi od Aleksandra II. Do Nikolaja II. I gotovo svi ruski veliki kneževi u tom periodu. Veliki broj evropskih vladara posedovao je ovaj orden koji je knez, potonji kralj Nikola I, dodeljivao kao tast Evrope. Spomenica boja na Grahovcu. Povodom velike pobede nad Turcima na Grahovcu, maja 1858. godine, kada su crnogorski borci pritekli u pomoć ustanicima iz Južne Hercegovine, knez Danilo je osnovao srebrnu spomenicu boja na Grahovcu. Prvi put je dodeljena na dan krštenja jednog deteta kneževog, avgusta 1859. godine. U aversu piše Danil I, knjaz crnogorski, Grahovac, 1. maja 1858. A u reversu za junačku pobedu održanu nad Turcima. Prvobitno se nosila na traci crveno-plavo-bele boje, a kasnije na crvenoj sa dvostrukim belim prugama uz ivice. Po završetku Crnogorsko-Turskog rata 1861-62. godine knez Nikola je 22. aprila 1862. godine osnovao srebrnu medalju za junaštvo, namenjenu borcima koji su se istakli u tom ratu. U aversu je knežev lik i titula Nikola I, knjaz crnogorski, a u reversu za junaštvo 1862. Završetak Crnogorsko-Turskog rata knez Nikola je obeležio osnivanjem ratne spomenice 1876-78. Oboreni polumesec sa zvezdom i reči
ti jesi krijepost i utvrđenije moje. Godine 1895. knez Nikola osniva prvu medalju za građanske zasluge, medalju za revnost u 2 stepena. Zlatna medalja u aversu nosi lik vladara i titulu Nikola I knjaz crnogorski, a u reversu za revnost u vencu od hrasta i lovora. Srebrna medalja je istovetna, osim završne obrade metala. Među crnogorska odlikovanja ubrajaju se i neka koja su imala nezvanični status i spomenički karakter. Takva su odličija spomenica Prvog Balkanskog rata za osvetu Kosova, koja nije bila zvanično dodeljivana i od koje je sačuvan samo mali broj primeraka, i spomenica Balkanskog saveza, iskovana u Pragu za sve 4 balkanske saveznice: Srbiju, Crnu Goru, Bugarsku i Grčku. Istih reversa, a različitih aversa. U Crnoj Gori odlikovanja Crvenog krsta nastaju tek 1913. godine u vreme Balkanskih ratova. Jednostepeni orden Crvenog krsta spada u najlepše insignije ovog tipa uopšte, a kovan je u nekoliko verzija. Zavisno od vremena kovanja, reversni natpis se razlikuje. Medalja Crvenog krsta, gotovo identična istoimenoj srpskoj medalji, dodeljivana je u 2 stepena, kao zlatna i kao srebrna medalja. Po okončanju Prvog svetskog rata nastala je spomenica za pravo, čast i slobodu Crne Gore, koja se nosila o zelenoj traci, u skladu sa bojom glasačkih listića onih koji su glasali protiv prisajedinjenja Crne Gore Srbiji. Otuda je ova emajlirana medalja šire poznata pod imenom zelenaška spomenica.